Poštovani gledalci, dobroveče u nedeljnim novostima. Pogledajmo vijesti dana. Program reformi kojeg je usvojilo predsjedništvo zapravo je godišnji nacionalni program za NATO, tvrdi predsjedajući predsjedništva Željko Komšić. Program reformi podrazumijeva saradnju, a ne članstvo u NATO, poručuje predsjednica Srpske. Presuda generalu Mladiću biće ukinuta ukoliko vijeće prihvati činjenice, poručuju iz tima odbrane generala Mladića. Počela gradnja Moravskog koridora. Budući autoput biće dug 112 km. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske počinje akciju Petarde nisu igračke, koja će trajati do 15. januara. Zbog bombe u Italiji evakuisano 54.000 ljudi. Sutra sunčano i iznad prosjeka toplo. Program reformi kojeg je usvojilo predsjedništvo BiH zapravo je godišnji nacionalni program za NATO ili ANP. Bar tako tvrdi predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić. Također uvjerava da i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik zna šta je potpisao. To je da se radi o jednom tistom dokumentu, to je da je program reformi BiH u stvari ANP. Željka Cijanović, potpredsjednica SNSD-a, je kategorična. Program reformi podrazumijeva saradnju, a ne članstvo u NATO. Program reformi ili ANP, kako god, znači li to da Republika Srpska nezaustavljivo juri ka punopravnom članstvu u NATO? Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić prvi put je javnosti obznanio da je članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku rekao da je program reformi koje je usvojilo predsjedništvo zapravo godišnji nacionalni program ili ANP. Komšić je gostujući na Face TV-u rekao da je Dodiku čak to rekao dan uoči sjednice predsjedništva BiH na kojoj je usvojen program reformi. Pojasnio je zbog čega misli da je Dodik taj dokument potpisao. Kako je Dodik potpisao ANP? Za mene to isto je enigma. Za mene je enigma. Pa ste zajedno potpisivali? Ja mislim... Da se nije latinicom potpisao, da nije neki... Ja mislim da je bio jedan čudan splet okolnosti, ali eto, pristao je program reformi. Šta je bio splet okolnosti? Izgleda paradoksalno, ali mislim da ga je u cijelu situaciju zapravo natjerao potez SDS-a i PDP-a u parlamentarnoj skupštini BiH. Prepao sam da SDS i PDP ne uđu u vlast. Da ne idu lagano priču o vlasti. Mislim, sad. I naravno, nije lako reći kvinti i NATO-u ne. Mojte pocijenjivati to. A šta su njemu Amerikanci, NATO i kvinta kazali, pa on nije smio da kaže ne? Ne znam, morate ga pitati. A jeste li vi bili tu kad ste razgovarali sa kvintom? Ja kad sam bio, nikad mu nisu ništa, niti prijatelji, niti zavrtali. Kad je trica razgovarala sa kvintom, kad je? Trojka, predsjedništvo. Kad ste razgovarali sa kvintom, trojka sa petorkom. Jeste li ovaj papir vi dogovorili u vašoj kabineti? Jeste. Dobro. Ajde da vidimo sad dostavu tog dokumenta. Možete se dogovoriti? Nema priče više oko tog papira. To je kraj. Taj dokument ide u data. Završena priča. Nema tu priče. Kada ide? Dan poslije? Dan poslije potvrde vijeća ministara. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović tvrdi da program reformi BiH nije nikakav tajni dokument o članstvu u NATO, te da je jedina suštinski važna stvar da se zadrži isti angažman ovdašnjih oružanih snaga u aktivnostima koje Alijansa provodi zajedno sa partnerima u okviru mirovnih misija. S obzirom da je on bio upućen i pojedinim ljudima koji su funkcioneri do sada, što je bili na nivou savjeta ministara, imali su oni priliku da ga pročitaju. Prema tome, mislim da je to pravljenje samo pokušaja da se napravi neka velika priča, galama, tenzija. Što se tiče samog programa reformi koji se odnosi na saradnju, isključivo saradnju sa NATO savezom, ne prejudicira nikakvo članstvo, ne podrazumijeva nikakve posebne aktivnosti koje bi bile drugačije u odnosu na stvari koje su već do sada rađene, a to znači dakle, da radite na reformi oružanih snaga, da jačate bezbjednosne kapacitete, da učestvujete zajedno sa drugima u mirovnim misijama. Dakle, čitam niz aktivnosti koje je do sada Bosna i Hercegovina preduzimala i on je više i u svakom slučaju bezazlen u odnosu na one dokumente koji ti koji danas galame i pravi koje kakve peticije su potpisivali u svom periodu, pogotovo kad je u pitanju pregleda odbrani neke druge dokumenti, dakle gdje je jasno pozicionirano i čak slagano u mnogim od tih dokumenta i u spoljnoj politici, u dokumentu dakle u spoljnoj politici, u kojem je slagano da postoji široki konsenzus kad je u pitanju aktivacija mapa i da postoji široki konsenzus opredeljenje kad je u pitanju članstvo u NATO. Dakle, oni su unijeli u svoje dokumente koje su usvajali stvari koje apsolutno ne odražavaju istinu.
Ukoliko se Komšićeve tvrdnje pokažu istinitim, to jest da je program reformi u stvari ANP, te da je Milorad Dodik znao šta potpisuje, postavlja se pitanje, znači li to da Bosna i Hercegovina ide u NATO i šta će to predstavljati za Republiku Srpsku, pitaju u PDP-u. Komšić je nekoliko puta rekao da je predsjedništvo BiH potpisivanjem programa reformi zapravo potpisalo ANP. I to više ne treba i ne smije da se krije. Pozivamo srpskog člana predsjedništva da objavi program reformi i da kaže građanima Srpske da li idu u NATO, kojim putem, šta će to da predstavlja za Srpsku i kakva je uloga institucije Republike Srpske u tom procesu. Jasno je da Republika Srpska nezaustavljivo juri ka punopravnom članstvu u NATO, kaže Mirko Šarović, predsjednik SDS-a. Ovo je pitanje svakog građanina Republike Srpske i sakrivanje istine od njih je podcjenjivanje vlastitog naroda, ali izdajstvo neviđenih razmjera do sada, istakao je Šarović. Što je najzanimljivije, od člana predsjedništva Milorada Dodika kao ni od njegove stranke još nema nikakvog demanta, osude ili pokušaja korekcije ovako jasne javno izrečene tvrdnje. Poslije ovakvog javno izrečenog stava prvog čovjeka predsjedništva BiH niko više nema pravo da ćuti, posebno ne oni koje se to tiče, građani, borci, udruženja. Neiznošenje stava, ćutanja i ravnodušnost kao da se to nikog ne tiče je u stvari jasno odobravanje puta ka NATO u kojem Milorad Dodik vodi Republiku Srpsku. A što Mirko Šarović za toliko vremena koliko je sjedio u savjetu ministara nije stavio na dnevni red godišnji nacionalni program i glasao protiv njega, čime bi ga zauvijek skinuo sa dnevnog reda, pita portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Moram da kažem da su to najnotornije gluposti, to da bilo ko kaže da je program reformi BiH ANP i da je to put u NATO. Dakle, ponavljam da program reformi nije ANP, nije MAP, ne vodi BiH u NATO, što su direktno rekli ruski ambasador u BiH Petar Ivancov, kao i izaslanik državnog sekretara SAD-a Matthew Palmer. Samim tim, nastavlja Kovačević, slanjem programa reformi u BiH u Brisel ništa se neće dogoditi. U pitanju su usaglašeni dokumenti koji predviđaju saradnju sa NATO-om najsličniju onoj kakvu s alijansom ima Srbija. I mi ćemo i u budućnosti da se ponašamo na isti način. Sve ovo što radi opozicija posljednjih dana predvođena SDS-om je najjeftiniji populizam. Jer kako možete pozivati da se nešto predoči javnosti, za što smo mi jasno rekli da ćemo predočiti javnosti, da ćemo tražiti i posebnu sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske, da ćemo tražiti da se Narodna skupština izjasni o usklađenosti programa reformi sa rezolucijom o zaštiti ustavnog poretka i proglašenju vojne neutralnosti. Program reformi BiH, kojeg je predsjedništvo usvojilo 19. novembra, a koji nije dostupan za javnost, bit će dostavljen sjedištu NATO-a u Briselu putem stalne misije BiH u roku od jednog dana nakon što predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH potvrdi imenovanje predsjedavajućeg i ministara Savjeta ministara BiH. A posebno zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske trebalo bi da počne sutra u Banja Luci, a pred poslanicima će se naći prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period od 2020. do 2022. godine po hitnom postupku, te prijedlog budžeta Republike Srpske za 2020. za po hitnom postupku. Dnevnim redom koji je vlada predložila obuhvaćeni su i prijedlog zakona o izvršenju budžeta Srpske za 2020. prijedlog zakona o izmjenama zakona o doprinosima po hitnom postupku, te prijedlog odluke o iznosu garancija koje može izdati Republika Srpska u 2020. godini. Na dnevnom redu su i prijedlozi odluka o dugoročnom zaduženju Republike Srpske u 2020. i o kratkoročnom zaduženju emisijom trezorskih zapisa u 2020. godini. Vlada Republike Srpske utvrdila je 5. decembra prijedlog budžeta Srpske za narednu godinu od 3,425 milijardi maraka i prijedlog programa ekonomskih reformi od 2020. do 2022. godine. Premijer Republike Srpske Radovan Višković u intervju za Srnu sumirao je rezultate u prvoj godini rada vlade, te istakao da su ekonomski pokazatelji dobri, što je za rezultat imalo rast bruto broja zaposlenih i povećanja plata. Naveo je da je sve ovo zainteresovanih kompanija koje žele da presele svoju proizvodnju iz Češke, Poljske i Slovačke u Republiku Srpsku. Vlada je u prvoj godini mandata imala dobre rezultate, kaže u intervju za Srnu premijer Radovan Višković. To potvrđuju i podaci o broju zaposlenih, rastu prosječne plate i pokrivenosti uvoza izvozom. Podsjetio je da je rebalansom budžeta republička kasa povećana za 60 miliona maraka.
to je uloga vlade i ja je tako doživljavam. Moj stav od početka je bio da uvijek može bolje, ali ako ćemo realno posmatrati stvari, vlada je napravila rezultate za ovih godinu dana, a to se najbolje reflektuje kroz pokazatelje koji su neumoljivi. Budžet za narednu godinu veći je za 108 miliona maraka u odnosu na rebalans, kaže Višković. Na snagu će od 1. januara 2020. godine stupiti povećanje plata za budžetske korisnike u rasponu od 5 do 20%. Budžetom je planirano i povećanje podsticaja za poljoprivredu sa 71 na 75 miliona maraka. Planirali smo u budžetu za 2020. godinu 7,9 miliona maraka za povrat dijela uplaćenih poreza i doprinosa privrednim subjektima koji povećavaju plate radnicima. Sve su to mjere koje su usmjerene ka običnom građaninu. Predsjednik vlade Srpske naglasio je da je u fokusu njegovog rada bila privreda. Srpska naglašava ima destinacije kao što su Kotor Varoš, Dervente ili Bijeljina, gdje privredni subjekti rade za najveće svjetske brendove. U posljednje vrijeme sve više evropskih i drugih brendova se javlja sa željom da otvaraju fabrike i pogone u Srpskoj. Oni su zainteresovani da preseljavaju svoju proizvodnju iz Poljske, Češke, Rumunije, Slovačke i drugih zemalja u Republiku Srpsku. To je dokaz da smo napravili ambijent koji privlači strane investicije, čiji nivo također raste. Zabrinjavajući je, dodao je premijer Srpske, odlazak aktivne radne snage zbog čega treba raditi da taj problem bude saniran. To je globalni problem i ne dešava se samo u Srpskoj i Bosni i Hercegovini, već i u Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, Njemačkoj i drugim članicama Evropske unije. Mjerama koje smo usvojili i koje planiramo kreirati, pokušavamo da riješimo taj problem. Moramo ljudima dati nadu, povećavati plate i rješavati njihova životna pitanja, da bismo im poslali poruku: ostanite ovdje, u svojoj republici, na svojoj očevini i nema nigdje boljeg života nego tu gdje ste. Moja misija je da radim na tome. Vlada Srpske bi uradila znatno više da su na vrijeme formirani Savjet ministara i Vlada Federacije, kaže Višković za Srnu i dodaje da su do sada bili blokirani projekti vrijedni nekoliko stotina miliona evra. U Stanarima je sinoć održana konferencija opštinskog odbora SNSDA na kojoj je za predsjednika ove stranke u najmlađoj opštini u Srpskoj izabran Goran Jerinić. Konferencije prisustvovala i potpredsjednica SNSDA Željka Cvijanović. Goran Jerinić novi je stari predsjednik opštinskog odbora SNSD-a u Stanarima. Odlučeno je to na drugoj opštinskoj konferenciji ove stranke. Jerinić je rekao da su iza ovog odbora uspješne 4 godine, ali da ih očekuju nove obaveze. Opštinski odbor SNSD-a spreman na nove izazove i smatramo da ćemo i dalje ponosno pred naše građane sa ciljem da im ostvarimo i napravimo bolji ambijent za život i rad u našoj lokalnoj zajednici. Svakako vidjeli ste kroz ovaj izvještaj koji sam podnio da smo imali šta reći za ovo vrijeme, da smo odgovorno vodili politiku, svakako uz podršku sa republičkog nivoa. Smatramo da ćemo to nastaviti i dalje bolje. Opština Stanari sigurno perspektivna opština, stabilan budžet, idemo razvojnim putem u neke nove i velike projekte. Konferenciji je prisustvovala i potpredsjednica SNSD-a Željka Cvijanović, koja je rekla da je ponosna na sve ono što je opštinski odbor SNSD-a uradio u Stanarima, ali da taj primjer nisu samo Stanari, nego i mnoge druge lokalne zajednice širom Srpske, kojima upravlja SNSD zajedno sa koalicionim partnerima. Stanari kao mlada, dakle lokalna zajednica, sa svojim jasnim statusom i svojim jasnim planovima za budućnost, može da jača i može da napreduje ako ima jasnu politiku. SNSD je taj koji je dao jasnu politiku ovoj opštini. Cvijanovićeva je podsjetila da je SNSD pomogao da republičke institucije daju podsticaj nekim prioritetima stanara, sve u cilju razvoja ove opštine. Imamo još mnogo, dakle, ideja i planova koje ćemo realizovati kroz našu partijsku strukturu zajedno sa koalicijom ili partnerima koje imamo na lokalu ovdje, ali uz podršku republičke vlasti. Da to kažem, mislim na infrastrukturne projekte, mislim saobraćajne naravno, mislim dakle i na ono sve što bude bilo potrebno kad je u pitanju rekonstrukcija i izgradnja škola, ne samo u Stanarima, nego u cijelom ovom kraju. I jedna integrisana, tako kažem, aktivnost koja treba povećati broj radnih mjesta i unaprijediti ukupni ambijent. Podsjetila je Cvijanović da su njihove lokalne zajednice u dobroj saradnji sa republičkim vlastima i institucijama, što donosi boljitak. Odbrana je uvjerena da će prvostepena presuda generalu Ratku Mladiću biti ukinuta ukoliko sudsko vijeće prihvati činjenice, ali strahuje od dvostrukih aršina, rekao je advokat Branko Lukić.
Istovremeno se zdravstveno stanje generala Mladića znatno pogoršalo i potrebna mu je ljekarska pomoć. Rusija je spremna da ga liječi i preduzme sve neophodne mjere bezbjednosti. Zdravstveno stanje generala Ratka Mladića u posljednjih nekoliko nedjelja se znatno pogoršalo, kaže njegov sin Darko Mladić. Naši ruski ljekari najavili su da će se to desiti. Imao je period u kojemu je stanje bilo stabilno, međutim sada se pogoršalo i zabrinuti smo. Kaže Mladić, ističe da porodica odavno nema povjerenja u pojedine ljekare u Haškom sudu, a koji su više puta prozivani za pogrešno liječenje nemar. Mi u ovom trenutku nemamo utjecaj na njih, znači jedino što možemo ovako javno da izrazimo zabrinutost, a i naši ruski ljekari su našli, to je poznato, da je bilo ozbiljnih propusta u lečenju. I prosto mi sad i ne znamo da li to što nam daju kao dokumentaciju je tačno ono kako ga oni leče. I to nije samo naša ocena. Kod njega su bili u posjeti ruski parlamentarci, bio je vladika Grigorije. Svi su onako zabrinuti poslije te posjete da je on ipak dosta lošije nego što su i oni mislili. Advokat Ratka Mladića, Branko Lukić, ističe da sud ima obavezu da vodi računa o dobrobiti ljudi koji su njemu pritvoreni. Ovo je dodaje i obaveza Ujedinjenih nacija i Savjeta bezbjednosti. To su spori i glomazni mehanizmi, uglavnom kada je sud u Hagu u pitanju, nisu spremni da se previše mešaju u rad suda i uglavnom je njemu ostavljeno na volju i nevolju šta da radi. I vrlo su slabi ti sistemi kontrole inače rada tribunala, ne samo u pogledu toga kakve mere preduzima da bi zaštitio zdravlje zatvorenika, nego i u pogledu rada samog tribunala, presuđivanja. Tako da je dosta je samovolji u radu toga tribunala. Jedan od načina pritiska na Haški tribunal je i odluka Rusije da neće uplaćivati novac za rad Međunarodnog suda. A dokle će to ići i kako će ovaj pritisak da shvate ostale članice Savjeta bezbjednosti ostaje da vidimo, kaže Lukić. Također je uvjeren da će prvostepena presuda generalu Ratku Mladiću biti ukinuta ukoliko sudsko vijeće prihvati činjenice, ali strahuje od dvostrukih aršina. Naša presuda može da se obori dobrom žalbom, što smo mi uradili, razumnim većem žalbenim koje će da prihvati činjenice. I onda ćemo, mi smo vrlo mirni onda da će ta presuda da bude ukinuta. A da li strahujete od tih dvostrukih aršina? Naravno da strahujemo. Pa to nas gađa sve vrijeme postojanja tribunala. Šta nam se radi? Jedni parametri važe za druge narode u Bosni, a jedni za Srbe u Bosni. Odbrana čeka datum za usmenu raspravu po pitanju žalbe. Samo možemo da nagađamo, da se nadamo i želimo da vjerujemo da će novo vijeće usvojiti normalne pravne standarde. Nama je to dovoljno, kaže Darko Mladić. Sud BiH zakazao je za utorak 17. decembra nastavak suđenja generalu takozvane armije BiH Ramizu Drekoviću za ratni zločin nad srpskim civilima u Kalinoviku 95. godine. Prema optužnici, Breković je u proljeće 95. izdao direktnu, strogo povjerljivu naredbu artiljerijskim jedinicama na širem području opštine Konjic da izvrše neselektivno granatiranje Kalinovika, naseljenog Srbima. U optužnici je navedeno da je u granatiranju u toku maja i juna 95. godine ubijeno 15-godišnje dijete, a teže i lakše ranjeno više djece i odraslih, te razoreno više objekata. Policijska uprava Banja Luka provela je noćas uz podršku uprave za organizovani teški kriminalitet MUP-a Srpske racije u nekoliko banjaluških lokala. Kako se saznaje, racija je uspješno završena u ranim jutarnjim časovima, a slobode je lišeno 5 lica. 4 lica uhapšena su zbog krivičnog djela neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga. Jedno lice lišeno je slobode po zakonu o javnom redu i miru, a nađena su i 3 paketića kokaina. Kako se nezvanično saznaje, droga je pronađena i lice uhapšeni su u lokalu Sky u naselju Starčevica, koji je u vlasništvu Zorana Popovića. Samo par sekundi dijelilo je jutros pješaka od sigurne smrti u Dobojskoj ulici Nikole Tesle. Pješak je za nekoliko koraka izbjegao vozilo koje je moglo da pokosi ga nakon sudara sa drugim automobilom. Na sreću nije bilo teže povrijeđenih u ovoj saobraćajnoj nezgodi, imajući u vidu da je u jednom vozilu bilo i dijete. Lijepe vijesti stižu iz Srbije. Naime, počela je izgradnja prvih 28 km Moravskog koridora koji će povezivati koridore 10 i 11. Ovo je prvi digitalni autoput u Srbiji dužine 112 km. Početak radova ozvanišili su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić te predstavnici konzorcijuma Bechtel-Enka kojim je povjerena izgradnja.
9 dana po potpisivanju ugovora o izgradnji Moravskog koridora sa kompanijom Bechtel Enka zvanično je počela izgradnja te saobraćajnice. Budući autoput biće dug 112 km. Ceremonijom u mjestu Jasika u blizini Kruševca počeli su radovi na izgradnje autoputa Pojate-Preljina, koji će povezivati koridore 10 i 11, odnosno pola miliona ljudi koji žive u centralnoj Srbiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, otvarajući radove, rekao je da je ponosan na sve što je do sada urađeno. Mi danas gradimo nešto posebno. Počinjemo da gradimo 112-113 km koji spajaju koridor 10 i koridor 11, zapadnu i istočnu Srbiju. I to ovde, baš kroz centar Srbije. Ovim ćemo jednom zauvek da rešimo pitanje poplava i u Trsteniku i u Kraljevu. Neće više naši ljudi ni u Sirči, ni u Adranima, ni u bilo kojem drugom mestu morati da se plaše za svoju budućnost, za svoje fabrike, za svoje kuće, za svoju decu kada ih ostave u njima. Vučić je istakao da će za 2 godine biti završena dionica od Pojata do Kruševca, za 3 godine Čačak-Kraljevo, a za 4 godine kompletan autoput. Ta saobraćajnica povezivaće sve veće gradove centralne Srbije, Čačak, Kraljevo, Vrnjačku Banju, Trstenik, Kruševac, Stalać i Ćićevac, kao i Koridor 10 i autoput Miloš Veliki. Radove na izgradnji Moravskog koridora izvodiće kompanija Bechtel Enka na osnovu ugovora vrijednog skoro 800 miliona evra. The Morava corridor is more than a road. It is the Moravski koridor je više nego put. To je prvi 5G autoput u zemlji, od koga će koristi imati pola miliona građana. Ovaj autoput spaja zajednice i privredu od Pojate na istoku do Preljina na zapadu, a zatim se povezuje sa autoputem koji ide od severa do juga ka Mađarskoj i Severnoj Makedoniji. In north to the Macedonian border. The Morava corridor will also be a flood defense system. Moravski koridor će imati važan i masivan sistem za odbranu od poplava koji će štititi sva mesta u okolini ovog autoputa od 112 km. I ovo je prvi put da je ovakav sistem odbrane ovih razmera od poplava izgrađen uz autoput na Balkanu. Najsavremeniji autoput biće izgrađen na 3 Morave, a u okviru projekta biće regulisana riječna korita u dužini od 68 km, postavljeni i telekomunikacioni uređaji i prvi put će biti primijenjene nove tehnologije. Izgradnja telekomunikacionog koridora duž autoputa podrazumijeva najsavremenije optičke i digitalne kablove, stanice za besplatan Wi-Fi internet, najmodernije upravljanje saobraćajem na autoputu, takozvane inteligentne transportne sisteme i drugo. Autoput se gradi za maksimalnu dozvoljenu brzinu od 130 km na čas, a bit će izgrađeno ukupno 11 petlji i 130 ostalih objekata, od čega 71 most, 23 nadvožnjaka, 5 podvožnjaka i 31 propust. U nastavku novosti o lokalnim temama, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske danas je započelo akciju Petarde nisu igračke, koja će trajati do 15. januara, a cilj je da predstojeće praznike građani obilježe u bezbjednom okruženju na miran i dostojanstven način. Petarde nisu igračke. Naziv je akcije MUP-a Srpske koja skreće pažnju na opasnost upotrebe pirotehničkih sredstava. Praznici su svakako period kada se može očekivati pojačana upotreba pirotehničkih sredstava i nezakonita upotreba vatrenog oružja, te će u okviru akcije biti preduzet niz aktivnosti s ciljem suzbijanja zakonom kažnjivih pojava iz ove oblasti, najavljuju iz MUP-a. Za vrijeme trajanja akcije policijski službenici će u saradnji sa nadležnim opštinskim inspekcijskim službama organizovati pojačane aktivnosti radi sprečavanja neovlaštene prodaje pirotehničkih sredstava. Vlasnici prodavnica koji imaju zakonsko ovlaštenje da prodaju pirotehnička sredstva biće upozoreni da se ta trgovina može odvijati samo u skladu sa važećim zakonskim propisima. Iz MUP-a ističu da upotreba pirotehnike može biti opasna i po živote ljudi, o čemu govori i podatak da je za prošlogodišnje praznike 3 građana, od čega 2 maloljetnika, povrijeđeno pirotehničkim sredstvima. Iz tih razloga će policijski službenici u osnovnim i srednjim školama širom Srpske organizovati preventivna predavanja za učenike, da bi im ukazali na sve potencijalne opasnosti koje nosi upotreba pirotehničkih sredstava, kao i na moguće sankcije. Nadležni skreću pažnju na nestručna rukovanja pirotehničkim sredstvima koja mogu dovesti do povrede šake, prstiju i očiju, a u najvećem broju slučajeva radi se o dubokim povredama u kombinaciji sa opekotinama.
Zato pazite, jer petarde nisu igračke. U okviru programa upozorenja na opasnost od mina, Crveni krst Republike Srpske na Palama organizovao je republičko takmičenje pod nazivom Misli mine 2019. U takmičenju su učestvovali učenici iz 7. razreda, podeljeni u 9 ekipa. Pobjednička ekipa osnovne škole Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva nagrađena je 10-dnevnim ljetovanjem u Bečićima posredstvom Javnog fonda za dječju zaštitu Republike Srpske, dok su drugoplasirana i treće plasirana ekipa nagrađene robnim nagradama. Snježana Kovač, koordinator za program upozoravanja na opasnost od mina u Crvenom krstu Republike Srpske, istakla je da na teritoriji Bosne i Hercegovine još uvijek ima veliki broj neuklonjenih mina, te da je od velike važnosti da djecu upoznamo s ovim problemom, jer se o njemu sve rijeđe govori. Kako vrijeme od proteklog rata i dešavanja protiče, tako se i manje govori o ovoj temi. Manje o tome pričaju i roditelji u kući, a onda i djeca sve manje znaju. Zato je i naš zadatak da mi o tome i dalje nastavimo da pričamo, jer problem postoji, problem nije riješen i o tome ćemo naravno uz podršku Međunarodnog komiteta Crvenog krsta pričati i u narednim godinama. Bosna i Hercegovina još uvijek zemlja ugrožena minama i da će ta činjenica nas čekati još najmanje jednu deceniju. Zbog situacije u kakvoj jesmo, mi smo tu gdje jesmo, a Crveni krst je tu da vrši edukaciju stanovništva i sa posebnim osvrtom na djecu i učeničku populaciju, da ih upozorava na opasnost od mina i eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata. Na današnjem takmičenju učestvovali su pobjednici regionalnih takmičenja koji su u ovaj program kroz predavanja i prezentacije bila uključena od septembra i tako stekli dobro predznanje pred republičko takmičenje. Oni su imali pitanja, oni su znači vrijedno radili, učili i pripremali se za takmičenje. Oni odgovaraju, znači svaka ekipa na po 6 pitanja, to je samo jedan od zadataka. Znači, koji vuče zaista najviše bodova, ali tu su i drugi interesantni zadaci. Znači, oni prolazi kroz 7 zadataka gdje je nekad malo i spretnost, ali i znanje i druge vještine i poznavanje opšte kulture dođe do izražaja. Osim takmičarskog dijela, djeca su danas imala priliku i da se druže, što je, kako su naveli, najljepši dio. Pripremali smo se, lijepo je naučiti nešto novo, lijepo je družiti se sa učesnicima ostalih škola. Imali smo dosta pitanja, dosta smo se pripremali. Neka od tih pitanja, znači, bila su, šta je dobrovoljno deminiranje, koje su zaduženja Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini i sl. Bez obzira na to što su se osnovci pripremali za ovo takmičenje i prošli kroz jedan dio predavanja i prezentacije, na današnjem takmičenju su, kako kažu, svoje znanje dodatno obogatili. Ni pod kojim slučajem ne ulaziti u to područje. Ako već ne vidimo oznaku i uđemo u to područje, treba da stanemo, da se ne pomjeramo, da zovemo pomoć i ni pod kojim slučajem da ne pokušamo da se vratimo istim koracima, jer gdje je jedna mina, nalazi se i više njih. Pobjednik republičkog takmičenja Misli mine 2019, koje je danas održano u Crvenom krstu na Palama, je osnovna škola Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva. Najbolje 3 ekipe učestvovaće na takmičenju u aprilu, koje se održava na nivou društva Crvenog krsta, Križa, Bosne i Hercegovine povodom Svjetskog dana borbe protiv mina. U rudniku ArcelorMittal Prijedor uručeni su satovi jubilarcima, odnosno radnicima koji su navršili 20 godina staža, čime je nastavljeno obilježavanje Dana rudara i 15 godina rada ove kompanije u gradu na Sani. Direktor sektora kadrovskih, pravnih i opštih poslova kompanije ArcelorMittal Prijedor, Ljiljana Vujić Štrbac, je rekla da satove ove godine dobija 18 radnika. Ove godine 18 radnika je dobilo satove. Inače, htjela bih da istaknem da je ovo tradicija u našoj firmi. Od kako je osnovan ArcelorMittal 2004. mi smo preuzeli tu tradiciju od RŽR-a kao našeg osnivača i do danas evo održavamo tu tradiciju i nadamo se da će ona da
živi, dok god živi ovaj rudnik, a svi se nadamo da će to da bude što je duže moguće. Mladen Drinčić, koji je zaposlen na radnom mjestu sistem administratora, jedan je od radnika koji je dobio sat povodom 20 godina radnog staža, prvo u rudniku Željezne rude Ljubija, a potom u Mitalu. Radim već 20 godina u ArcelorMittal Preda, radim u EŽR Ljubija. Radim na poslovima sistema administratora. Izuzetno mi je drago za ovu nagradu danas. Ipak, kao što je prije mene rekla gospođa Ljiljana, nastavlja se tradicija. Ja se nadam da će poslije mene i mnogi drugi doživjeti ovih 20 godina da dobiju sat. Za petak 13. decembra najavljen je svečani prijem za goste i poslovne partnere, a za dan kasnije tradicionalno rudarsko veče. Rudarske sportske igre biće održane utorak 17. decembra, a 26. i 27. decembra, kada će biti dodijeljeni paketići djeci radnika, biće završen program ovogodišnjeg obilježavanja Dana rudara i proslave 15. rođendana kompanije ArcelorMittal. U Republici Srpskoj danas je bilo prijatno sunčano vrijeme i toplo za ovo doba godine. Sutra nas očekuje maglovito i oblačno jutro, a tokom dana ponovo sunčano sa porastom dnevne temperature u odnosu na prethodne dane. U Republici Srpskoj sutra u jutarnjim časovima vedro ili malo do umjereno oblačno. Prohladno, suvo i sa lokalnom maglom po kotlinama. Tokom dana sunčano, osim predjela sa maglom, uz umjerenu dnevnu oblačnost. Očekuje se porast dnevne temperature, pa će biti znatno iznad prosjeka za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 7 do 12 stepeni, dok će sutra biti od 9 do 14. U utorak uz južno-visinsko strujanje iznad naših krajeva zadržava se priticanje toplog vazduha. Preovladavaće suvo vrijeme uz promjenjivu do pretežnu oblačnost i vjetrovito. Temperatura iznad prosjeka za ovo doba godine, a najviša dnevna će biti od 10 do 15 stepeni. U srijedu uglavnom suvo vrijeme uz promjenjivu oblačnost ujutru. Tokom dana na oblačenje i vjetrovito. Najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni. U toku noći između srijede i četvrtka kiša. Prvo na jugozapadu i jugu gdje se očekuje i grmljavina, zatim na zapadu, a do jutra u većini predjela. Slabije padavine na sjeveru i sjeveroistoku, a obilnije na jugu. Prije podne jenjavanje padavina i njihov prestanak, a poslije podne promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 13 stepeni. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Program reformi kojeg je usvojilo predsjedništvo zapravo je godišnji nacionalni program za NATO, tvrdi predsjedajući predsjedništva Željko Komšić. Program reformi podrazumijeva saradnju, a ne članstvo u NATO, poručuje predsjednica Srpske. Presuda generalu Mladiću biće ukinuta ukoliko vijeće prihvati činjenice, poručuju iz tima odbrane generala Mladića. Počela gradnja Moravskog koridora. Budući autoput biće dug 112 km. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske počinje akciju Petarde nisu igračke, koja će trajati do 15. januara. Zbog bombe u Italiji je evakuisano 54.000 ljudi. Sutra sunčano i iznad prosjeka toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste nedjeljne novosti. Hvala za pažnju i prijatno večer.